bili smo na ročištu po zahtjevu tužilaštva za određivanje pritvora protiv mog branjenika L.J. Održana je sednica i nakon izlaganja odbrane, što smo prigovorili i protivili se zahtjevu tužilaštva, posle naše reči, našeg ekspozea, tužilaštvo je promenio zahtjev iz zahtjeva za određivanje pritvora, ono što je složili da se odredi mera kućnog pritvora. Tako da smo se i mi, zarad efikasnosti, zarad mira, zarad odvijanja normalne procedure, složili se da se mom branjeniku odredi mera kućnog pritvora. Tako da smo u suštini zadovoljni što nije određen pritvor, jer smo smatrali od početka da nema dokaza da se ograniči sloboda jednom našem građaninu. Smatram da je potrebno da vam kažem da nije zaplenjeno oružje, rađena je kontrola, vršen je pretres u njegovom stanu i nije nađeno oružje, ništa od njega protivpravno nije konfiskovano. Radi se o nekim starim slikama da se on vidi sa nekim oružjem, za šta smo mi objasnili da se ne radi o pravom oružju, nego o nekim drugim stvarima. I kada smo se usprotivili sa dokazima, tužilaštvo se napokon složilo da ovo lice ne mora da se pritvori, što smo u suštini zadovoljni. Tužilaštvo ga tereti za neovlašćeno posjedovanje oružja, tako? Samo zato. To je krivično djelo na koje sad vodi postupak. Samo za neovlašćeno držanje oružja je člana 366 stav 1 krivičnog zakona. A koliki je kućni pritvor, koliko to traje? To se određuje na 30 dana, tako je prepisano zakonom i sad za jedno sat vremena mi čekamo da bismo uzeli i pismeno rješenje. Hvala.